Gospodu Hristu koji se od Djeve rodio, sledila si časna Marija Magdalena, njegove naredbe i zakone sačuvaši, zato danas tvoju svesvetu uspomenu praznujemo i oproštaj grehova dobijamo tvojim molitvama. Stajala si, preslavna Marijo, pod krstom Hristovim sa drugim ženama mironosicama, tešeći u bolu Mater Božiju i lijući suze koje si u pohvalu prinosila, govorila si kako je to neobično čudo, onaj koji u rukama drži svu tvorevinu, dobrovoljno strada, slava vlasti tvoj